Deonicu koridora 11 od Surčina do Obrenovca dužine 17,6 km danas je otvorio predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je sa predstavnicima vlade Srbije i izvođačima radova i obišao taj deo puta. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović kazala je da je ovaj put i sve što su do sada uradili budućnost Srbije. Uspjeli smo zaista da Miloša Velikog dovedemo na 5 minuta do Beograda. Ovo je velika godina za infrastrukturu. 350 km autoputeva, 500 km rehabilitovanih pruga. I zaista ništa više u Srbiji nije daleko. Ali ovaj put nije samo blizina Čačka, Ljiga, Uba, Lajkovca. Ovaj put povezuje ljude, povezuje privredu, ali ovaj put je deo naše istorije i pokazuje da nekada, ma koliko bilo teško, Srbija uvek može da napravi velika dela. Deonica autoputa Beograd-Jadran povezuje Beograd i Čačak autoputem od 120 km. Na toj deonici neće biti naplaćivana putarina, iako je to projektom bilo predviđeno. Planirano je da u martu 2020. počnu radovi na izgradnji saobraćajnice od 7,9 km, koja će povezati Novi Beograd i Surčin, a da na trasi koridora 11 prema Crnoj Gori do kraja 2021. godine bude završena i deonica od Čačka do Požege.